12. oktobar, dan je oslobođenja zaplanja u oba svetska rata. Ujedno to je i dan opštine Gadžin Han. Praznik je obeležen svečanom akademijom u prisustvu velikog broja zvanica i prijatelja. Dodelom priznanja najzaslužnijima i naravno sumiranjem rezultata između dve godišnjice i predstavljanjem planova za naredni period. Na današnji dan sumiramo sve rezultate, šta je urađeno i izgrađeno u prethodnih godinu dana, planove za narednu godinu, naredni period, tako da tog dana i gledamo da pozovemo sve goste i prijatelje da prisustvuju ovoj svečanosti i da normalno ulepšaju ceo naš ambijent. Prva godina od kad smo mi preuzeli vlast lokalne samouprave opštine Gadžin Han, ja jesam zadovoljan koliko smo uradili, dosta smo toga uradili, ali uvek sam predstavu da to može više i bolje. Tako da, ajde, možemo ovaj period da smatramo da je bio malo i neko uigravanje, pošto je sa mnom u tim uključen tim mladih ljudi koji ranije nisu imali toliko iskustva u radu, tako da polako stiču to iskustvo i nadam se da će u narednom periodu to da bude i brže i bolje i efikasnije sa većim rezultatima i sa realizacijom većih projekata. Dan opštine iskorišćen je kao prilika za izražavanje zahvalnosti najzaslužnijima. Zahvalnici i priznanja uručena su zaslužnim pojedincima i institucijama, a tradicionalne novčane nagrade najuspešnijim učenicima i studentima. Zlatna plaketa opštine uručena je predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, prvom šefu države koji je ikada posetio Gadžin Han i pomogao u rešavanju brojnih, pre svega, infrastrukturnih problema. Plaketu i u predsjednikovo ime primio njegov savjetnik Milorad Veljović, koji je poručio da Gadžin Han, Niš i čitav Nišavski okrug imaju važno mesto u svim planovima države Srbije i da će se sa ulaganjima, privlačenjem investitora, otvaranjem novih radnih mesta i stvaranjem boljih uslova za život i rad, a u ovim krajevima nastaviti u buduće i u još većem obimu nego do sada. Najviša opštinska priznanja uručena su i premijerki Ani Brnabić za izuzetnu saradnju na unapređenju privrednog ambijenta i uopšte života u Zaplanju, kao i ministarki Zorani Mihajlović za ogromnu pomoć u rešavanju problema na teritoriji opštine, a posebno za ulaganja u podizanje energetske efikasnosti.